Suština događaja One World, One Sky, kako smo ga simbolično nazvali, jer je internacionalnog karaktera, je skretanje pažnje na neku ugroženu grupu u lokalnoj zajednici. Mi smo se za tu grupu, odnosno za pojedince, odabrali decu, mališane sa posebnim potrebama, odnosno udruženje roditelja za decu sa posebnim potrebama pod nazivom Sreće, novosadsko udruženje, ali koje funkcioniše na nacionalnom nivou. I cilj akcije je ne samo doniranje nekih sredstava njima koliko ko je bio u mogućnosti od samih kompanija koje su se okupile do pojedinaca i građana, i naravno građani to i sada mogu raditi, nego je cilj bio pre svega skrenuti pažnju na ugrožene grupe koje trebaju našu pomoć i na koje treba da imamo više sluha ne samo ovaj dan, nego tokom čitave godine. I ovo je jako velik korak za grad Novi Sad i za naše udruženje. Dakle, grad Novi Sad je poznat po visokom stepenu senzibiliteta osoba i dece sa invaliditetom i ovaj put smo to dokazali, tako da nam ni kiša ne može ništa.